Šekularac je rođen u Štipu 1937. godine, ali se školovao u Beogradu i već sa 16 godina zabeležio i prvi nastup u crveno-belom, godinu dana kasnije i u reprezentativnom dresu. Za Crvenu zvezdu je debitovao 1955. i za 11 godina odigrao je 470 utakmica i postigao 119 golova. Bio je standardni član fudbalske reprezentacije Jugoslavije, za koji je odigrao 41 utakmicu i postigao 6 golova. Sa Zvezdom je osvojio 7 šampionskih titula i 5 nacionalnih kupova. Bio je jedan od najboljih driblera u istoriji jugoslovenskog fudbala. Preuzeo je prvi tim Crvene zvezde kao trener u drugoj polovini sezone 1988-89. Već u sljedećoj sezoni osvojio je duplu krunu sa velikih 9 bodova prednosti u odnosu na Dinamo. Saučešće porodici i Crvenoj zvezdi uputili su mnogi, a izdvaja se ono od najvećeg rivala Partizana. Uz žaljenje zbog odlaska velikog igrača, podsjeća se da je Šekularac preminuo baš na dan odigravanja prvog derbija 1947. godine. Vreme održavanja komemoracije i sahrane biće kasnije određeno.